Pa zaista, evo, Grad Gradiška je kroz fazu 1 meg projekta bila na prvom mjestu i mogu s ponosom reći da je Grad Gradiška izvukao ogromne benefite, ne kroz materijalno. Dobili smo mi značajna sredstva za investiranje u infrastrukturno opremanje, prije svega prirodne zone Nova Topola i niz nekih drugih na prostoru vodoizvorište i niz nekih drugih projekata infrastrukturnih. Ali ono što je najbitnije, što smo mi naučili kroz prvu fazu MEG projekta, je da se mijenjamo kao lokalna uprava, da mijenjamo svoj način rada, mijenjamo svoj odnos prema građanima, prema privrednicima i s druge strane da smanjimo takse i naknade prema građanima, prema privrednim subjektima. Upravo zahvaljujući učešću u toj prvoj fazi, mi smo od 2018. godine smanjili takse i naknade malim i srednjim preduzećima na prostoru grada Gradiške i na taj način od 2018. ostavljamo 300.000 maraka u privredi Gradiškoj, da smo smanjili svjesno iz budžeta te stavke kroz smanjivanje tih taksa i naknada, negdje su smanjenja išla i do 80%, a s druge strane smo uveli da prva privredna aktivnost i registracija prve privredne aktivnosti na prostoru grada Gradiške je besplatna, jer želimo da stimulišemo i infrastrukturno opremanje, ali da želimo da stimulišemo i privredni razvoj, jer iz te novo stvorene vrijednosti i nove vrijednosti treba da se finansira i infrastruktura na jedan zdrav način. Sigurno da će nam puno značiti i učešće u fazi MEG 2 kroz dalje unapređenje lokalne uprave, rada lokalne administracije, ali u svakom slučaju će nas ta i druga faza, kao što nas je prva faza otvorila i mi smo postali prepoznatljivi kroz MEG projekat i u INDP-u i u Evropskoj komisiji, u razvojnim agencijama zemalja članica Evropske unije, kao jedna proaktivna, energična lokalna uprava koja zna da pravi strategije, da zna da pravi plan kapitalnih investicija, da zna da dođe do sredstava, dobije grantove od Evropske komisije u INDP-a, ali zna da implementira te projekte i da ti projekti budu samodrživi, što je suština čitavog odnosa i komunikacije sa svim tim nevladinim organizacijama, čak i Evropske komisije i razvojnih agencija zemalja članica Evropske unije. Akcenat je na vodosnabdijevanje u ovoj drugoj fazi četvrogodišnjoj. Da li je to šansa za Gradišku da započne neke projekte koje ste vi najavili vezano za završetak vodosnabdijevanja? Pa jeste, evo, implementacija projekta prikupljanja i prečišćenja otpadnih voda na prostoru grada Gradiška je započela. Mnogi nisu vjerovali da ćemo doći do 14,5 miliona eura grant sredstava, a dobili smo i to ide u realizaciji. Taj projekat steče svojim tokom. Mislim da ćemo za 3,5 do 4 godine biti jedna od rijetkih lokalnih uprava koja će imati na prostoru grada i prigradskog naselja riješeno prikupljanje i prečišćenje oborinskih otpadnih voda sa izgradnjom glavnog gradskog prečistača. Isto tako, učeći kroz ove međunarodne projekte, napravili smo strategiju vodosnabdijevanja, napravili smo hidrologički model vodosnabdijevanja, evo sad završavamo projektnu tehničku dokumentaciju i već smo krenuli prema mnogim organizacijama na prostoru Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, prije svega razvojnim agencijama zemalja članica Evropske unije, prema IPA fondovima, da neki projekat koji će biti da bi se riješilo kompletno vodosnabdijevanje prostora grada Gradiška sa svim elementima vodosnabdijevanja koji budu trebali, da bi imala svako domaćinstvo obezbedjeno vodosnabdijevanje, gdje trebati oko 15 miliona eura sredstava, ali mi smo optimisti samo da završimo tu projektnu dokumentaciju, a već smo krenuli putem naše razvojne agencije i moram pohvaliti posebno odjeljenje za razvoj i međunarodne projekte, da dođemo do donatora i da zaista vrlo brzo počnemo i rješavanje vodosnabdijevanja na čitom prostoru grada Gradiške.